Za sada su plasman u polufinale ostvarile ekipe Svans i FNP Meridian, a kao generalni sponzor kvalifikacionog turnira za FIBA Ligu šampiona, kompanija Meridian sprovela je novu humanitarnu akciju i nagradila najbolje učesnike, te donirala pomoć onima kojima je bila najpotrebnija. Najefikasniji u srpskom timu u pobedi nad španskim Breoganom bio je Paulius Valinskas sa 14 poena, dok su Trent Fazer, Nikola Janković i Ebuka i Zundu postigli po 11 poena. U redovima Breogana istakao se bivši košarkaš FNP i Crvene zvezde Nemanja Nenadić sa 17 postignutih poena. Odlična utakmica, mislim da smo u prvom poluvremenu pustili previše ofanzivnih skokova, a mislim da je utakmicu pobedila odbrana i defanzivni skok, jer smo u drugom poluvremenu samo jedan ofanzivni skok dopustili. Igrali smo mirno, nismo žurili nigde i mislim da je odbrana i agresivnost pobedila. I da su svih 12 igrača su nešto radili na terenu. Jako je teško da igraš prvo poluvreme gde protivnik ima 10 skokova u napad, znači 10 napada više na rezultat koji je bio na jedan posjed, to je stvarno katastrofa. Odbraniš ceo napad, 23 sekunde, 22, oni skoče, drugi, treći, nemoguće je da se igra. Tako da na tih 10 skokova rezultat je po meni bio i dobar prvo poluvreme. Nemamo skok, nemamo trčanje, nemamo rane poene, baš je bilo teško izvodljivo. Drugo poluvreme smo loše otvorili, međutim malo smo uhvatili s nekim promjenama postavi, odbrana, kontinuitet i pre svega iz odbrane dobili meč. Čestitam momcima, još dve utakmice imamo, nadam se, tako da nema nekog prevelikog slavlja niti objašnjavanja. Dvojici MVP igrača Uraldu Kingu i Ebuku Izundua uručene su pehari, a to ime uručene su i donacije. Inače, samo pobednik kvalifikacione grupe u Beogradu izborit će plasman u FIBA Ligu šampiona, baš kao i pobednici kvalifikacijenog turnira u Lisabonu, Malagi i Skoplju. Finalni mečevi kvalifikacija za FIBA Ligu šampiona na programu su 25. septembra. Ukoliko savlada Opavu i protivnika u finalu, FNP će se takmičiti u E-grupi FIBA Lige šampiona sa izraelskim Hapoelom iz Jerusalima, Ludvigsburgom iz Nemačke i turskom Darušafakom.